Bivši premijer Duško Marković kaže da ga je iznenadilo hapšenje nekadašnjeg direktora uprave policije. Gospodina Veljovića znam 30 godina kao čovjeka visokog profesionalca na važnim dužnostima u ovoj državi, u teškim vremenima kada je Crnu Goru trebalo braniti od raznih vrsta ataka i ugroženosti. Znam da je bio visoki profesionalac, znam i za pohvale i ocjene tog njegovog rada. Za razliku od bivšeg, aktuelni premijer Tritan Abazović pozdravlja akciju tužilaštva i policije koja se odnosi na Veljovića.